Osmi po redu memorijalni turnir u malom fudbalu Zvrko i Robija počeo u ponedjeljak 26. juna u Ozremu i trajaće do 1. jula. U seniorskoj konkurenciji je prijavljeno 16 ekipa, a u mlađim kategorijama učestvuje veliki broj pionirskih ekipa iz cele Srbije. Prijavljeno je čak 49 timova. Po rečima organizatora, ovogodišnji turnir je najmasovniji do sada. Pored ekipa iz naše opštine učestvuju ekipe iz Čačka, Niša, Užica, Jagodine, Batočine, Kragujevca, a dolaze i pioniri Crvene zvezde. Svim učesnicima u mlađim kategorijama obezbeđeni su lanč paketi. Ove godine ćemo imati sa 4 dana turnira za decu. Svaki dan imamo od 15 do 18 ekipa. Zahvaljujući naravno školi fudbala Grama CZ na čelu sa Zoranom Ostićem Colom, koji zajedno sa fudbalskim klubom Mozda, to je s nama, ovo sve organizuje na vrlo jednom jako uspešnom nivou i evo malo nas je vreme omelo, ali eto opet danas održava veliki broj, imamo ekipa i danas, imat ćemo u toku dana 30 čak utakmica danas, sutra isto nastavljamo program ovog doba, nadamo se samo lepšem vremenu. Utakmice u kategoriji pionira igraju se u terminima od 10 sati, dok su finalni mečevi od 14 do 16 sati. Podsjetimo, seniori igraju u terminima od 18, 19, 20 i 21 sat. Kao i svake godine, organizator je obezbedio vredne nagrade za publiku. Svako veče će se izvlačiti dobitnici, a u finalu će prva nagrada biti televizor, druga tableta, a treća mobilni telefon.